Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Kada čujemo imena Kurt Cobain, Amy Winehouse, Janis Joplin, Jim Morrison, itd., itd., prva asocijacija nam je na Klub 27. Klub 27 je, verovatno znate, klub muzičara koji su preminuli u 27. godini. Nakon što su mediji primetili da su jedni od najvećih muzičara na svetu preminuli upravo u 27. godini, oni su počeli da pišu o ovoj godini kao kobnoj po talentovane i poročne muzičare. Čovek koji je započeo sve ovo, taj lanac Kluba 27, to jest taj lanac ljudi koji su umrli u 27. godini, je bio brazilski kompozitor i pijanista Aleksandar Levi, koji je preminuo 1892. godine. Do danas se u Klub 27 učlanilo više od 30 velikih muzičara. I ova priča o Klubu 27 počinje sa blues gitaristom Robertom Johnsonom i legendom koja kaže da je on prodao dušu đavolu. Njegova smrt u 27. godini je bila prevelika, ali prevelika misterija, iako se pretpostavlja da je on bio otrovan. Između 69. i 71. godine je umro čitavi niz muzičara i tada još uvijek niko nije primetio da su sve te muzičke zvezde imale 27 godina. Uskoro broj 27 u svetu muzike dobija kao neki status kulta ili ti, da kažem, kletve, kao neke kletve i mnogi veliki muzičari postaju opsednuti tom 27. godinom. Među njima je bio i frontman grupe Nirvana Kurt Cobain, koji je 94. godine puškom sebi oduzeo život, naravno u 27. godini. Njegova sestra je nakon njegove smrti izjavila da je on jednom njoj izjavio da želi da se učlani u Klub 27. Ta izjava njegove sestre, njegova oproštajna poruka koja glasi "bolje je izgoreti nego izbledeti", kao i činjenica da je izvršio samoubistvo, ukazuju na to da je on možda na neki način namerno ušao u Klub 27. Takođe, ono što je jako zanimljivo, u razmaku od samo 3 godine su preminuli Brian Jones, Jimi Hendrix, Janis Joplin i Jim Morrison i svi su naravno imali 27 godina. Jimi Hendrix i Janis Joplin su umrli u razmaku od samo 26 dana. Janis Joplin je jednom kritičaru rekla da ljudi vole nesrećne blues pevače i da će oni da će publika više uživati ako oni vide da ona uništava sebe. Janis Joplin je 4. oktobra 1970. godine pronađena u beživotnom stanju u hotelskoj sobi okružena heroinom, vinom i votkom. Hendrixa je ubila kombinacija vina i lekova, a Morrison je pronađen u kadiji, ali nije vršena autopsija tako da se ne zna pravi uzrok smrti. Osnivač grupe Rolling Stones je pronađen kako pluta u sopstvenom bazenu. Njegova smrt je donedavno vođena kao nesrećni slučaj jer su mislili da je u pitanju ubistvo, ali autopsija pokazala oštećenja srca i jetre zbog konzumiranja droge i alkohola i sva ova 4 života su završena zbog njihovog bahatog ponašanja, neki to zovu i cena slave. A onda se 23. jula 2011. godine Klubu 27 pridružila i Amy Winehouse i verovatno ste znali, ako niste, evo reći ću vam, njen poslednji koncert je bio baš kod nas u Beogradu, samo mesec dana pre smrti, dakle u junu 2011. Ona je pred beogradskom publikom pevala, to jest ne pevala, mrmljala u skroz jednom opijenom stanju, drogiranom stanju, bukvalno onako teturala se po bini, da kažem. Inače, na internetu postoji čak i sajt koji je u celosti posvećen Klubu 27. Urednici ovog sajta ovaj fenomen vide kao statističku anomaliju muzičara preminulih sa 27 godina. Na tom portalu se, pored biografija tih muzičara koji su umrli u 27. godini i pored cele te liste, nalaze i neke od teorija vezanih za sam broj 27. Jedna od tih teorija kaže da se u našem zodijaku između 27. i 30. godine života javlja Saturn koji donosi ogroman uspeh, ali i veliku patnju onima koji za taj uspeh još uvijek nisu spremni. Kult broja 27 je poprilično prisutan u pop kulturi,
Erik Segalstad i Josh Hunter su objavili knjigu 27 najveći rock'n'roll mit, u kome pišu o čak 34 muzičara koji se nalaze na toj listi Kluba 27. A Eric D'Antoni je 2008. godine snimio i film Klub 27. E sada, da li je povezanost ovih smrti samo jedna velika slučajnost ili postoji neko objašnjenje iza svega toga? Pitanje na koje nauka, kao i racionalni um, još uvijek nemaju nikakav odgovor. Postoje naravno mnoge teorije, religijska, verovanja, ne znam šta sve ne. Još uvijek niko ne zna, kao što sam rekao, da li je ovo sve velika slučajnost ili su se neki od ovih muzičara namjerno pridružili Klubu 27, da je to navodno bio kao neki kult, da su se oni namjerno drogirali, namjerno mešali sve te, to je mešali alkohol i drogu kako bi umrli u 27. godini, niko to i dalje ne zna, ali je činjenica da će oni zauvijek živjeti, to jest da su besmrtni zbog svoje muzike koje dan danas živi. Tako da, eto, to je bila priča o Klubu 27. Nadam se da vam se svidio ovaj video, a mi se vidimo uskoro u novom videu. Bye bye!